Ova nagrada je za mene jedna od najznačajnijih jer sam obezbedio direktno prolaz sa fakulteta koji bude učavao, a da je tehničke nauke. I zadaci su svake godine sve teže i teže, zato što svake godine rešavamo sve više problema i onda imamo mnogo više rešenih problema. I oni pokušavaju neke tako malo teže rešene probleme da nam daju takmičenja i ja sam u nikad težoj konkurenciji uspio da osvojim tu treću nagradu i da donesem još jedan bod školi u tom srpskoj rangnosti. Naravno, Markov uspeh je apsolutno neprevaziđen, znači imati maksimalno 100 poena na državnom takmičenju je stvarno fenomenalan rezultat. Stvarno fenomenalan osjećaj biti u tom društvu. Spremaš se sada za novo takmičenje? Tako je, za 10 dana odmah imamo republičku iz fizike u Nišu, a ono što treba najaviti jeste Gimbi Fest koji se održava u ovaj petak u Sokolani gimnaziji, kao i predavanje o forenzici i demonstracije ogle iz hemije u većim časima.